kad jedan grad spremi 2-3 hiljade navijača i nije im problem otići 300-400 km van svog grada, to je zaista ponos i za jednog trenera i za jedan klub kao što je Novi Pazar, a i za jedan grad kao što je Novi Pazar. Pa što se tiče nas, mi imamo motiv uvijek i kad igramo na treningu, a što se tiče njih, da li oni imaju motiv ili nemaju motiv, to me apsolutno ne zanima. A ubjeđen sam da imaju veliki motiv i da će biti motivisani protiv nas, jer protiv nas su svi motivisani. Kad jedan Crvena Zvijezda dođe u najjačem sastavu, nas respektuju svi i nas onako sa guštom, što bi rekli Dalmatinci, hoće da pobjede, ali mi gledamo svoje dvorište i onako orijentisani smo na sebe i ubjeđen sam da ćemo mi izaći maksimalno motivisani, a ubjeđen sam i da će protivnik biti maksimalno motivisan.